Tog jutra vozač sanitetskog vozila je vraćajući se iz Beograda najverovatnije zbog iscrpljenosti zaspao za volanom, nakon čega je vozilo udarilo u ivičnjak i prevrnulo se. Na sreću, niko nije povređen. Imali smo situaciju da je vozač radio drugu smenu od 13 do 20 časova, da je otišao kući i ubrzo su ga zvali da radi transport pacijenta za Beograd i da dođe nazad u Užice. Nije imao odmara, nije obezbeđeno odmaralište imao u Beogradu. Vraćao se oko 5 časova ujutru i izazvao je saobraćajnu nezgodu. Sindikat Sloga je i pre ovog nemilog događaja ukazivao rukovodstvu Doma zdravlja na propuste i protivzakonito kršenje odredbi prilikom pravljenja rasporeda rada vozača koji nakon odrađene smene ostaju u pripravnosti. Zakon o radu jasno definiše u članu 53 da lica koja su zaposlena na ugovor o radu na vreme koje je skraćeno zbog specifičnosti posla koje obavljaju, da ne mogu imati prekovremeni rad, izuzev ako zakonom drugačije nije određeno. Predstavnici sindikata Doma zdravlja razgovarali su sa direktorkom koja je obećala da će biti napravljen drugačiji raspored rada vozača. Poslednje informacije koje ja imam je da je raspored rada vozača u pripremi, kao i raspored pripravnosti vozača. Ja sam siguran da hoće, da će biti izmena i da će biti u zakonskim okvirima i na obostrano zadovoljstvo, naravno. Mi nismo uspeli da dobijemo zvaničnu izjavu predstavnika Užičkog doma zdravlja, a PR zdravstvenog centra nam je u telefonskom razgovoru rekla da je reč o unutrašnjoj organizaciji rada i da se oni ovim povodom neće oglašavati u javnosti. Premorani vozači hitne pomoći bez adekvatnog odmora tempirana su bomba na putu koji ugrožavaju svoje, ali i živote svih učesnika u saobraćaju. Postoji informacija da vozilo koje je izazvalo udes u subotu ujutro nije imalo potpisan nalog tehničke ispravnosti. Nezvanično saznajemo da ovo nije prvi slučaj u Užičkom kraju da je vozilo hitne pomoći izazvalo udes, te da se jedan sudski spor koji datira od početka epidemije koronavirusa i dalje vodi. Snežana Ostojić, Televizija Nova.